pravde Duško Marković na okruglom stolu o primjeni zakonika o krivičnom postupku. Ocijenio da Crna Gora ima problem sa organizovanim kriminalom i korupcijom, ali da je u posljednjih godinu i pone uporedivo manji, zahvaljujući primjeni novog zakona o krivičnom postupku. No budući da nema savršenog zakona i ova je pokazana neke loše strane. Novi crnogorski zakonnik o krivičnom postupku koji je u punoj snazi zaživio septembra 2011. možda se za ovih godinu i tri mjeseca najbolje pokazao upravo tamo gdje se od njega najviše i očekivalo. Crna Gora imala i danas ima problem sa organizovanom kriminalom i korupcijom. Ali sam slobodan reći neuporedivo manje, baš zahvaljujući dosjednoj primjeni novog zakona o krivičnom postupku. U prilog tome i jednogodišnja analiza tužilaštva koja pokazuje da je u efikasnom postupku izviđaja i istrage optuženo oko 4000 lica, potvrđeno oko 95% optužnica, dok je postupak istrage u višim tužilaštvima trajao u prosijeku 32, a u osnovnim tek 29 dana. Prosto nevjerovatan podatak. No budući da nema savršenih zakona i ovaj o krivičnom postupku pokazao je slabu stranu u praksi. Vrhovni sud skreće pažnju na neekonomičnost člana 69 jer pravo na odbranu po službenoj dužnosti, onako kako je sada uređeno, košta kažu i sudski ali i državni budžet tako što bi ista glasila okrivljenice poslijediti branilac po redosledu sa spiska advokatske komore. Ja se ne bih složila sa time, iz razloga što smatram da je prioritet zaštita interesa okrivljenik, posebno u situaciji kada je preko puta njega suprotna stranka koja mu brani od sodređa. I dok u policiji kao najznačajniju novinu ZKP-a vide to što je istraga izmještena iz suda i povjera na tužilaštvu, ima kažu i toga da su dodavajući drugima policiji uzeli. Zakonskim rješenjima su ovlašćenja policije ograničena i prenijete na nadležnost tužioca ili suda, čime je policiji u pojedinim slučajima otežano izvršavanje poslova iz njene nadležnosti. Ima međutim ovlašćenja policije koja bodu oči nevladinom sektoru. Kao najdrastičniji, Mans navodi primjer telefonskih listinga. Ovim neograničenim ovlašćenjem niko od nas ili od drugih građana ne zna da li je policija koristila ovo ovlašćenje i recimo uzimala moj listing, listing nekoga od vas, ona to je, može da radi i dalje u tajnosti. Policija znači u svim aktivnostima koje radi sa državnim tužiocem prikuplja znači ove podatke samo uz naredbu suda. Mans zamjera Ustavnom sudu, što se, kako Radulović tvrdi, ni nakon četiri godine nije izjasnio njihovoj inicijetivi ocjene ustavnosti tog ovlašćenja policije. Tom je predmetu, međutim, poklonjeno mnogo pažnje, odgovorio je sudija Ustavnog suda Miodrag Iličković, najavljujući da će i taj predmet vrlo brzo biti riješen. Ono što Iličkoviću, međutim, smeta jeste način na koji Mans želi da reformiše Ustavni sud. Pernatim performansima, kadrovanjem, ovaj... Uh, f, mijenjanjem tabli, suda, lijepljenjem uh, slika, sudija po, po pjaci i po direcima, mislim da to nije dobar način. A kada smo kod zakonika o krivičnom postupku, crnogorski pravni teoretičari i praktičari saglasni su u jednom. Umjesto copy-paste varijanti iz uporednih iskustava, treba, kažu, markirati probleme u primjenji zakona, jer će im to biti najbolji putokaz u kom pravcu treba mijenjati crnogorske zakone.